Prva poslanica Korinćanima, druga glava. Božja mudrost. I kad sam došao k vama, braćo, nisam došao da vam visokim govorom ili mudrošću objavim svedočanstvo Božije. Jer sam odlučio da među vama znam samo Isusa Hrista i to raspetoga. I pred vama sam se pojavio u slabosti i u strahu i u velikom trepetu, te moj govor i moja propoved ne beše u mnogo dirljivim rečima ljudske mudrosti, nego u dokazivanju duha i sile, da se vaša vera ne osniva na ljudskoj mudrosti, nego na Božjoj sili. Mudrost pak govorim među savršenima, ali ne mudrost ovoga sveta, niti vladara ovoga sveta, koji propadaju, nego govorim Božju mudrost u tajni, skrivenu mudrost koju je Bog pre svih vekova predodredio za našu slavu, koju nijedan od vladara ovoga sveta nije upoznao, jer da su je upoznali, ne bi raspeli Gospoda slave. Nego propovedamo, kao što je napisano, što oko ne vide i uho ne ču i u ljudsko srce ne dođe, što ugotovi Bog onima koji ga ljube. A nama je Bog otkrio posredstvom duha, jer duh ispituje sve i dubine Božije. Jer ko od ljudi zna šta je u čoveku sem čovečijeg duha koji je u njemu? Tako isto niko, sem duha Božjega, ne zna šta je u Bogu. Mi pak nismo primili duha ovoga sveta, nego duha koji je od Boga, da znamo šta nam je Bog darovao. Pa i to ne govorimo rečima naučenim od ljudske mudrosti, nego rečima naučenim od duha, tumačeći ono što je duhovno duhovnim ljudima. A zemaljski čovjek ne prima što je od Božjeg duha, jer je to za njega ludost i ne može da sazna, zato što o tome treba na duhovan način rasuđivati. Duhovni čovjek pak rasuđuje o svemu, a njega niko ne prosuđuje. Jer ko pozna um Gospodnji da ga pouči? A mi imamo um Hristov.